Vašingtonu danas počinje trodnevni NATO summit povodom 75. godišnjice postojanja tog vojnog saveza. Glavna tema skupa bit će potvrđivanje nepokolebljive podrške Ukrajini. Saveznici će razgovarati o jačanju odvraćanja i odbrane, povećanju vojne proizvodnje i industrijske baze. U Vašingtonu će lideri NATO-a podržati novi plan za koordinaciju isporuke opreme Ukrajini i obuku njenih oružanih snaga. Saveznicima će se pridružiti Ukrajina na sastanku Saveta NATO-a Ukrajina, kao i lideri Australije, Japana, Novog Zelanda i Južne Koreje. U saopštenju se navodi da će na marginama samita američki predsjednik Joseph Biden sastati se sa ukrajinskim liderom Volodimirom Zelenskim i drugim saveznicima koji su potpisali bilateralne bezbednosne sporazume sa Ukrajinom. Od svog stvaranja 4. aprila 1949. godine, Transatlantska alijansa proširena je sa 12 zemalja koje su potpisale osnivački ugovor na 32 zemlje članice koji će se ponovo sastati u Vašingtonu kako bi donijele ključne odluke o tome kako da nastave da štite kolektivnu bezbednost dok se svet suočava sa najopasnijim bezbednostnim okruženjem od hladnog rata.